Echo 750, Echo Bravo Lima. Echo 750, Echo Bravo Lima. Seven five zero Echo Bravo Lima, izvoli. Ok, fino. K4MDX Evropa, 750 Evropa, Beograd,
lika. Pino, lijepo, lijep pozdrav, hvala ti na pozdravima, evo mi ćemo da prenesemo ove pozdrave, ja i kolega koji snima. Vidjet ćeš nešto od tog materijala na YouTube kad se izmontira, nešto ćemo već kroz mrežu poslati putem e-maila ili nešto tako. Neću zadržavati, hvala, pozdrav i svako dobro tebi i porodici, sveta Božić i Nova godina. K4NDX i 750 Echo Bravo Lima, pozdrav! Echo Bravo Lima. Echo Bravo Lima.